Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su ZP starog 20 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti i neovlašćeno držanje opojnih droga. Sumnja se da na zahtev policije nije zaustavio neregistrovani automobil kojim je upravljao bez položenog vozačkog ispita, nego je nastavio vožnju većom brzinom, nakon čega je stao i pokušao peške da pobegne u atar. Policija je kod osumnjičenog pronašla paketica prahom sumnjivim na opojnu drogu Speed. ZP je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Zbog navedenih saobraćajnih prekršaja protiv njega biće podnete i prekršajne prijave nadležnom organu. Prema posljednjem preseku u Srbiji je od posljedica COVID-a preminulo još 19 osoba, zabeleženo je novih 1709 slučajeva zaraze. Testirano je 10638 osoba. Na respiratoru je 161 pacijent. Tokom prethodnog dana u Vojvodini su registrovana 272 nova slučaja koronavirusa, a najviše novo obolelih je u Novom Sadu, 87, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. U Staropazovačkoj opštini registrovano je novih 8 osoba zaraženih virusom COVID-19 i to je najmanji broj zaraženih na dnevnom nivou u protekla 3 meseca. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, broj aktivnih slučajeva u našoj opštini iznosi 273. Vakcinacija u našoj sredini je uveliko započela i danas je pozvano da se vakciniše 140 osoba koje su se prijavile preko portala e-uprava ili broja telefona 0800-222-334. Preko portala e-uprava do sada se za vakcinaciju protiv virusa korona prijavilo 504.000 građana Srbije, rečeno je Tanjugu, u Kancelariji za IT i e-upravu. Masovna vakcinacija nastavljena je i danas, a na 350 punktova u Srbiji pozvano je da se u toku dana vakciniše 30.500 građana. Nadležni očekuju da će broj vakcinisanih biti veći jer dolaze i građani koje se nisu prijavili preko e-uprave i niko nije vraćen, svi su vakcinisani. Svetska zdravstvena organizacija donirala je danas Kliničkom centru Srbije zaštitnu opremu koja se sastoji od mantila, maski, skafandera, vizira u vrednosti od 800.000 evra, a za nekoliko dana stižu i zaštitne rukavice u vrednosti od 200.000 evra. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji, dr. Marijan Ivanuša, kaže da ta organizacija zemljama članicama više pomaže tehnički savetima, ali da u vreme pandemije doniraju i opremu neophodnu za borbu protiv virusa korona. Na inicijativu Privredne komore Srbije poslovni ljudi iz čitavog sveta, strani i domaći državljani koji u našu zemlju dolaze zbog posla, od 21. januara granicu Republike Srbije mogu da pređu po pojednostavljenoj proceduri, drugačijoj od pravila koja važe za ostale putnike, saopštila je Privredna komora. Vlada Srbije je stranim i domaćim državljanima koji iz poslovnih razloga dolaze u našu zemlju omogućila da pređu granicu uz prethodnu najavu komori, a da naknadno u roku od 24 sata po ulasku u zemlju pribave i dostave negativan brzi antigenski test na prisustvo virusa SARS-CoV-2 izdat od strane referentne laboratorije Republike Srbije, objašnjava se u saopštenju. Ministar finansija Siniša Mali potpisao je danas zajednički memorandum o izgradnji beogradskog metroa između vlade Srbije, grada Beograda, kineske kompanije Power China i francuskih kompanija Alstom i Aegis Rail. Memorandum o razumevanju za projekat Beogradski metro ministar je potpisao u Palati Srbija sa direktorom javnokomunalnog preduzeća Beogradski metro i voz Stankom Kantarom, potpredsjednikom grupe Alstom Filipom Delurom, generalnim direktorom u kompaniji Aegis Rail Olivierom Buvarom i predstavnikom kompanije Power China Xie Ziyan. Gradnja prve linije kreće u novembru ove godine i biće završena 2028. godine, rekao je ministar finansija Siniša Mali.
Predškolska ustanova Poletarac iz Stare Pazove od septembra 2021. realizovaće vaspitno-obrazovni rad u skladu sa koncepcijom novih osnova programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja, simbolično nazvanih godine uzleta, a koji je razvijen u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, UNICEF-a, Instituta za pedagogiju i andragogiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i praktičara. Kao pilot program počeo je da se realizuje u gradovima i opštinama Srbije od 2017-2018. godine. Godine uzleta promovišu programe koji nastaju kroz zajedničko učestvovanje dece i odraslih u prostoru koji je inspirativan i provokativan za dete i gde ono može slobodno da istražuje, da se igra, da promišlja, da sarađuje sa drugima, isprobava i upoznaje svet oko sebe. Vaspitači i medicinske sestre vaspitači će proći kroz program jačanja kapaciteta predškolskih ustanova za primjenu novih osnova predškolskog vaspitanja i obrazovanja tokom obuka i razmenom mišljenja i iskustava praktičara. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra od 17 časova gostuje ekipi OKK Beograd u okviru 18. kola Košarkaške lige Srbije. Alasi su trenutno 12. na tabeli, dok se ekipa Beograda nalazi na 15. pretposlednjem mestu. Sutra će biti veoma toplo i vetrovito sa dnevnim temperaturama znatno iznad proseka, čak do 19 stepeni. Tokom dana promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje.